Pjevač Mirza Selimović suočava se sa još jednim teškim gubitkom u porodici. Nepunih godinu dana nakon što je ostao bez majke, sada je preminula i njegova voljena tetka Vahdeta. Ovu tužnu vijest Mirza je podijelio sa svojim pratiocima putem društvenih mreža. Na svom Facebook profilu Selimović je objavio umrlicu uz emotikon slomljenog srca, jasno pokazujući koliko ga je smrt tetke potresla. Iako nije mnogo pisao, sama objava govori o dubokoj emotivnoj boli koju trenutno proživljava. Podsjećamo, Mirza i smrt majke veoma teško podnio, tada je na Instagram objavio njenu fotografiju uz kratku, ali srceparajuću poruku: "Odmori se, najdrža moja, volite tvoj Mirza." U znak sjećanja na majku, pjevač je posvijetio pjesmu "Rođena moja", koju su mnogi njegovi fanovi doživjeli kao jednu od njegovih najemotivnijih balada. Mirza Selimović je publici postao poznat nakon pobjede u muzičkom takmičenju Zvijezde Granda. Njegova karijera od tada bilježi uspješan uspon. Mnogi ga smatruju jednim od najemotivnijih izvođača na regionalnoj sceni, a često ga porede sa Zdravkom Čolićem zbog boje glasa i načina interpretacije. Do sada je objavio jedan album, ali niz zapaženih singlova i dueta sa poznatim muzičarima kao što su Ivana Selakov, Ilma Karahmet i Milica Todorović. I dok muzička karijera ide uzlaznom putanjom, Mirza u privatnom životu posljednjih godina prolazi kroz velike emotivne izazove. Gubitak dvije bliske osobe u tako kratkom vremenskom periodu sigurno ostavlja dubok trag. Njegovi fanovi i kolege iz muzičke industrije uputili su mu riječ podrške i saučešća, nadajući se da će u ovim teškim trenucima pronaći snagu da nastavi dalje.